أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك بيميني أمسح Razne bolesti se česta pojava kuje, pogađa vernika i njegova porodica. Tija bolesti, draga braćo, se prava iskušenja za ljudska duša. Bolesti kuje ne pogađa svakodnevno, a se sa šerijatskog aspekta blagodati ili kazni. Allah prema Bognog čovjeka posebno je milost, posebno pažnje i zbog toga što Bognom čovjeku Allah mu dava nevjerovatne ogromne nagrade. لا بأس عليك ولا وجعا أجر وطهور وشفاء ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء Razne bolesti se česta pojava kuje pogađajet vernika i njegova porodica. Tija bolesti, draga braćo, se prava iskušenja za ljudska duša. Ne je moguće čovjek da se zaštiti od sve bolesti. Tačnije, čovjeka će go pogađajet bolesti shodno su Allahovo određenje za njego. Mi jesme stvorenja kujem je određeno kaderom da se razboljevame so razno razne bolesti, od najmanjih do najvećih. Svakodnevno čujeme ljudi kako se razboljevajet, bilo naša rodbina, bilo naše prijatelji, drugari ili komšije, svakodnevno bivaje pogađane su po nekua vrsta bolesti. Što znači, oja život na zemlja će prođa i će teče, ali so razboljevanje stanovnika zemlje. Bilo koja bolest, draga braćo, bilo da je malova ili golema, teško panuje čovjeku. Go slabi, rastužuje, go zabrinjava, go frlja vo očaj. Zbog svega toga, najgoleme šerijatske propisi olakšane se za bolesnici, vernici. Allah im je olakšav. Pa tak je, na primjer, bovnom u čovjeku je dozvoljeno da klanja namaz vo sedeći položaj, ako ne je vo stanje da klanja, stojeći. Da ne ide vo džamija, vo džemat, olakšano mu i tu je. Vo teške uslovi, Allah mu olakšav da ne zima abdest, već da zeme tejemum, da se očisti so zemna. Da ne posti post koji je fars mjeseca Ramazana, sve durne ozdrave. A ako je boljeno takva bolest, da ne se nada da će ozdrave od nja, Allah mu olakšav još više, pa da plati za post. Ako je boljen, ne može da ide na hađ. Allah mu olakša fituje, nego oduži da ide vo takvo stanje na hađ, već da najde osoba koja će plati, komu će plati i za njego dobavi hađ. Znači, sve propisi vo islam, koje se propisane od strane Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, se dokaz da ljudi će bidujet bolne, da će se razboljevame. Jer je šerijat i ove propisi do sudnjega dana, što znači do sudnjega dana će ima prisutno vo ljudi razboljevanje. I voja teško vreme, vo koje još ne se zaustavila ovaja bolest, virusno oboljenje, pored sve druge postojeći bolesti, i vo vreme koga često čujeme da je bolen naš nekoj od porodica ili nekoj naš prijatelj, drugar, komšija, kolega, mi je kao muslimani postavljame pitanje, a ono glasi, oja bolesti, a se blagodat za vernika ili kazni. Bolesti koje ne pogađaje svakodnevno, a se sa šerijatskog aspekta blagodati ili kazni. Pa mi je, draga braćo, će zborime sa šerijatskog aspekta da se sve bolesti koje pogađaje vernici blagodati. Neko će kaže, poljaj što kažu je bolest, blagodat. Da, vo bit, vo suština, sa šerijatskog aspekta, u stvari bolesti se za vernici blagodati, a ne kazni. Allah kad zbori vo Kur'an, draga braćo, vo sura Bekara, i veli, kutibe alejkumul qitalu wa huwa kurhu lakum, propisuje vam se borba na Allahovom putu, a vi ga mrzite, vi je mrzite tija, duše ne volit teške stvari,
osjeća je odbojnost prema tija što misli da mu je teško, bega je od to tija, jer osjeća je opasnost za sebe, osjeća je neugodnosti i neprijatnosti koje će ga zadesiti prilikom tih stvari. Tija također zbog toga što čovjek ne znaje vo mnogu propisane stvari vo islam bit, suština propisa, tajna propisa. Što je iza propisa koji Allah go propisa? Dalje Allah veli vo ajet: "Wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." I vi možda mrzite neku stvar, a ona je bolja za vas. "Wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." A može da volite neku stvar, a ona u stvari je šer, loša po vas. Allah znaje, vi je ne znate. Pa tako mi je, če zborime za bolesti, sa šerijatske strane, ne propis kakov je propis lečenja, kakov je propis toga, ovoga, vo šerijat, ne. Već zborime bolesti vo šerijat, sa šerijatske strane, vo suština. Iako velim, mi ne sakame da se razboljevame, mi ne volime bolesti, mi molime Allah da ne zaštiti od najmanje bolo i bolesti, če zborime sa šerijatske strane da se u stvarnosti bolesti ke vernici samo i jedino blagodati. I ja zbog toga što, draga braćo, Allah prema bovnog čovjeka posebno je milosti, posebno pažljiv. I zbog toga što bovnom čovjeku Allah mu dava neverovatne, ogromne nagrade. Pa, na primjer, od tija nagrade jeste opraštanje i čišćenje od grijehoj. Se prenosi vo hadis od Ebu Hureyre radijallahu anhu. A on od poslanika sallallahu alaihi wa sallam da rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Ma yusibul muslime min nasabin, wala wasabin, wala hemmin, wala huznin, wala ezen, wala ghammin, hatta shawkatu yushakuha illa kaffarallahu biha min khatayahu." Ne pogodi nijednog muslimana nikakav umor, niti nekoja bolest, niti briga, niti tuga, niti neprijatnost, niti nekoje sekiranje, čak veli trn koji će go bocne, a da Allah zbog svega toga ne mu oprosti nešto od njegovih grehova. Pogledajte, draga braćo, ova je golema Allahova milost. Za bilo koja neugodnost ni se desila, za bilo koja stvar od oja što nabroje poslanik vo hadis, ti dobijaš nagrade. Dobijanje nagrade, opraštanje greha, u stvari je blagodat. Čak trn, jedan vernik kada go bocne, Allah mu oprašta shodno tom bolu greh. Oja je slučaj samo so vernici, dok nevernici so bolesti i so bilo koje druge neugodnosti biva je kažnjavani. Vernik, kad se razbole, treba da znaje da prava pozadina od taja bolest on ne ga poznava. Već Allah kroz razboljevanje tokom celog života go priprema da go sretne Allaha totalno čist od grehova. Veli poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadis: "La jezalul bela'u bil mu'mini wal mu'mineti fi jesedihi wa ehlihi wa malihi hatta jelka Allah azze wa jelle wa ma alaihi khati'atun." Neprestano vernik i vernica će bidet iskušavane vo njino telo, bolest, vo njihove porodice, smrtne slučaji, takođe bolesti i tako dalje, i vo njihov imetak, sve durne sretnet Allaha, a da pri sebe nemajet ni jedan jedini greh. Jedan od pokazatelja da je čovjek vernik jeste i tija što go pogađajet bolesti, draga braća. Se prenosi vo hadis od Ebu Hurejre da došov nekoj arapinke poslanika sallallahu alaihi wasallam i poslanik sallallahu alaihi wasallam mu veli: "Hel ehadetke umu mildem?" Te pogodila nekoga, mu veli, temperatura, groznica. A ovaj arapin mu veli: "A što je umu mildem? A što je tija mu veli?" Poslanik mu veli: "Tija je veli temperatura koja se nalazi između koža i meso." Mu veli zatim poslanik go prašuje: "Hel sudijat? A si imam nekoga glavobolja?" Arapin mu veli: "Uma sudau? A što je glavobolja?" mu veli. Poslanik sallallahu alaihi wasallam mu veli: "Rihun ta'taridu fi ras." Tija je veli vetar, vazduh, koji pogađa glava. "Tadribul uruk."
i udara, bukvalen prevod, vene vo glava. Arapin mu velila, nikad ne me pogodilo. Kastana foje Arapin da ide, poslanik prisutnem gim veli, men se rahu an jenzura ila rađulin min ehli nar, fel jenzur ila hada. Kogo raduje da polja vo čujeka od stanovnika vatre, neka polja vo čujeka vogo. Učenjaci veli, Allah mu pokaža pravo stanje od insanavog poslaniku sallallahu alaihi wasallam i čim nema nikakve bolesti koje će go čistit od njegove svakodnevne i stalno šoge rabota greho i noća, znači nema nikakvog čistač za čujeka vogo, da će bide od stanovnika vatre insan, od posebno on. Posebno on. Ova ne znači svakoj koji ne je boljen vo život, preseli momak od 15-20 godine, nema glavobolje, nema temperature, onda će da vo vatra. Ne. Ova znači čujekov, posebno za njegov poslanik, zato što mu kažav, Allah mu otkriv njegovo stanje. Bolest, draga braćo, kao što ste čule, je golem uzrok za čišćenje vernika od grijehoj. A grijehoj se mnogobrojne ke svi ljudi. Pa tako se prenosi od Aisha radi Allahu anha da poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao i da ištekjal mu'min ahlasahu Allahu kema juhallisu l'kiru habethel hadid. Kad se požali vernik na nešto, Allah će go očisti so taja bolest kao što se čisti gvožđe od njegove prljavštine viškoj so vatra. Ovaj hadis se sve što ga citiram svedu jedan verodostojne sahih. Da je bolest za vernika, draga braćo, blagodat je dokaz i tija što Allah za bovnog čujeka je posebno milostiv i tija od Allahove savršene pravde. Pa Allah bovnem ljudim gim pišuje dur se bovne, dur se vo stanje bolesti, sve dobre dela koje je činale u toku zdravlja, durbile zdrave. Se prenosi od Abdullaha ibn Amra, a on od poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da rekao, nema ni jedan vernik da se razboli, a da mu neće biti upisano isto ono što je radio dok je bio zdrav. Hadis sahih go prenosi Ahmed, Darimi i druge. Vo drugi hadis, koji go prenosi Enes ibn Malik, od poslanika sallallahu alaihi ve sellem, rekao, nema ni jedan musliman kogo Allah iskuša vo njegovo telo, a da neće mu upiše sve tija šo radiv od dobre dela durbiv zdrav. I sve take dur je bolen. Ne tija samo jedan den, dva dena. I sve take Allah će mu pišuje dur je bolen. A šo nakon toga? Pa ako go oleći, će go očisti. A ako go zeme k sebi po taja bolest, onda će mu oprsti. Ja zaista bih volio da se razbere dobro oja dva hadisa, vo koje se spominje savršena Allahova milost, savršena Allahova pravda, jer čovjek koji radi neko je dobro delo, vo stanje snagi i zdravlja, i zatim Allah go razbolje, go iskuša svoj bolest, i on ostaje tija dobre dela. Znači, tija ne znači da on neće da ga radi. On je onemogućen. On je onemogućen i zatim Allah mu pišuje tija dobre djela ka Bože ge čini. Se prenosi od Ebu Hurejre da rekao, govor go prenosi Buhari u Edebul Mufred, nije na bolest, ne mi je draža od temperatura. Ebu Hurejre veli, nije na bolest, ne mi je draža od temperatura, jer ona vliza veli vo svaki organ, a mene veli, zatim Allah mi dava za svaki organ ke šo vlegla temperatura deo nagrade. Oja govor da se bolesti blagostanje i blagodat od Allaha je govor za sve koje se trenutno bovne, govor ohrabrenja, govor nade, govor podsjećanja na Allahova neizmerna milost i blagost. Oja nikako ne znači da mi je sakame i priželjkujeme bolest. Ne. Oja je govor znanja za ljudi koji se bovne i za ljudi koji će se razbolevajet da znajet pravilno da gledajet na dotično stanje koji će go zades. Da gleda očima šerijata, ne očima strasti, već stvari da ga gleda kroz vrata šerijata. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem, draga braćo, također se razboljava. Njegove bolesti bivale duplo od naše, duplo veće. Pa tako je veli Ebu Sa'id al-Hudri, sumlezovke poslanika sallallahu alaihi ve sellem, a on bolen.
na njego ima velijena odeća. Pa mu su stajiv ruka veli na njego, na njegovo telo i su mu osjetiv temperatura preko njegove ališta. Jaka temperatura. I mu sam rekao, hvala o poslaniče, ti imaš golema temperatura. A poslanik sallallahu alaihi wasallam mu veli, take je so nas. Kogo so nas? So verovesnici. Iskušenja ni se jake, a nagrada ni se udvostručuje. Zatim Ebu Sa'id al-Hudri mu rekao, hvala o poslaniče, kuje ljudi se najvećih iskušenja? Poslanik mu veli, verovesnici. A zatim salihun, dobrevernici. Neko od njih mu veli, poslanik sallallahu alaihi wasallam, toliko bi bif iskušavan so siromaštvo, da doma ne najđav osim jena abaja, a tija ti jena tkanina, jena kahalina, koja bi gi otvoriv sam rukave da izvadi ruke od nja, i toliko veli bi biv nekoj od njih iskušan so vaši, so vaši, na goranski so voške, do taja mera da bi go ubile, taja mera da bi go ubile. Ljudi koji ne razbiraju dobro tekst odmah će ide, pa on nema higijena pri sebe. On nema higijena pri sebe će kaže. Ne, dragi brat, tije iskušenje koje Allah mu go dao, da mu bide tako jako da on ne može se spasio. Zato što go voli, a ne zato što ne bi čist. Da Allah sačuva. Oni veli poslanik sallallahu alejhi ve sellem se radovali iskušenju. Naš selef više nego vi što se radujete blagostanju davanju. Oni veli pujići se radovali iskušenju nego vi što se radujete davanju blagostanju. Hadis sahih go prenosi Ibn Mađ. Također Allah iskušava vernici, draga braćo, so razboljevanje njihove dece. Kad se razbolje malovo dete, ono ne je mukelje. Znači, ne je vaš rijed mukelje, ne je obavezni. Pa i preko dete to malovo Allah iskušava vernika. Go iskušava, go zabrinjava, go stavavo brige, go stavavo poteškoće kad gleda svoje dete kako, kako je bovno. Pa Allah iza tija će go nagradi vernika. Kroz sve ovaj tekst, draga braćo, vidi me Allahova golema dobrota, neizmerna pravda i briga prema vernici, milost prema vernici i kad se zdrave i kad se bovne. Allah će ne razbolje nekoje go od nas da bi go nagradiv za taja bolest, da bi go očistiv, a zatim će go oleći. Kašo veli Allah vo Kur'an, wa iza maridtu, na jeziku Ibrahima alaihissalam, fe huwa yashfin. A kad će se razbolen, veli Ibrahim, on je to ja koji me leči. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, thumma amma ba'd. Svako od nas, draga braćo, dur je boven, dur je vo stanje bolesti, treba da pazi na lepo mišljenje prema Allahu. Vernik mora da ima lepo mišljenje prema Allaha vo svako stanje, i vo stanje zdravlja i vo stanje bolesti, jer je Allah naš gospodar i on je prema nas neizmjerno dobar. Zato lepo mišljenje mora da bide stalno prisutno pri nas i vo zdravlje i kad sme bovne. Obratite vrlo dobro pažnje na sljedeći hadis. Se prenosi od Ebu Hureyre da je poslanika došao v nekoj čujek so dete i čujek počne svoje dete da go grli, da go pritiska pri sebe. Ka jedan roditelj šo radi, ka go vide poslanik sallallahu alaihi wasallam da tija radi čujek od Morekov, a si milosti prema njego. Čujek mu odgovara da. Roditelj prema djetu, normalno da je milost. Mu veli Allahov poslanik, Allah je milostiviji prema tebe nego što si ti milostiv prema svoje dete. Vahuva arhamu rahimi. I on je od svih milostivih najmilostiviji. I možeš da zamisliš koliko je roditelj milosti prema svoje dete. I onda uporedi ovaj hadis da je Allah so tebe milostiviji nego ti što si prema svoje dete. Ova je milost Allahova prema vernici, također je prati i kad se bovne i plus. Ova je blagodat koja je rezultat bolesti, to jest od blagodati koje se rezultat bolesti jeste i milost, veća pažnja prema bolesnom i od strane vernici i od strane rodbina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem obilaziv bovne ashabi, njine porodice, bovne deca, bovne nekuje nevernici i mušrici, gdje obilaziv, gdje posećuva. Pa kao da ke bovnog čuje kala usmerava pažnja svih vernika.
Pa će čuješ, fulan je bolen, hajde da ga poseti me, a treba nešto da mu se pomogne, a treba negde da se onese. Neverovatna milost ide na čovjeka toga što je bolen, jer on je Allahov rob. Pa tak je poznat je slučaj da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zijaretiv, posjetiv dete koje je bilo jevrejin, a koje go služilo. Znači, jevrejče to uslužilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad vrego poslanik sallallahu alejhi ve sellem ke njegovom u senavke glava. I oja je od sunneti prilikom poseta bolesnika da se senuje ke glava. A ke glava mu bif i njegov otec. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu veli eslim, prihvati islam. Dete ka dete, normalno, poljalo mu oca. Da viđi otec, a će mu kaže, a će mu išareti nešto, a će mu dozvoli. I jevrejin što mu bif otec mu veli, ti'a ebal kasim. Poslušaj mu veli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na nadimak. Ebul Kasim ne sme nikoj da ima nadimak osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dete to prihvatilo islam. U smrtne muke, u bolest. Stana poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njega i rekao: "Elhamdulillahi lazi anqadhahu minan nar." Hvala Allahu koji go spasiv od vatra. Od bitne stvari, draga braćo, koji treba da zna vernik onda kad se razbole, jeste, ova je tema golema, široka je mnogo, jeste da ne sme da vređa i da psuje bolest, da proklinje bolesti. Ne sme da vređa, proklinje, da psuje bolest. Se prenosi od Džabira da poslanik sallallahu alejhi ve sellem legov ke umu Saib, ke umu Saib, a ona se tresla od temperature, od groznica. Gdje rekao, šo ti je? Ona mu rekla, temperatura, groznica, ahzah Allah, Allah da ga ponizi groznica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem gdje rekao, poloku gdje. Nemoj da psuješ, da vređaš temperatura, bolest. Temperatura giveli odnosi grehoj od vernika, kašo vatra odnosi viškoj od čeli, kopi. Hadis je vjerodostojen, go prenosi Muslim i Buhari u Edebul Mufred. Draga braćo, ova je tema koja mi ga doživljavamo svakodnevno. Malte ne. Eli smo mi lično bovne, ili neko od nas je bolen od porodica, ili neko je naš drugar, ili neko je naš poznani. Tak je da ispravno i pravo gledište bi trebali da imame na ovaja tema, sa šerijatske strane. I da razbereme istinski, da se vo srž, vo suština bolesti u stvari blagodati za vernici, samo za vernici, za nikogo više. Molim Allah, gospodara svih svetova, da oleči sve bovne muslimani i muslimanke. Molim Allah, gospodara svih svetova, da im dade sve nagrade koje se spominje u tvoje hadisi, da ga otisti od grehu, da ga se smiluje, da ga poveća da ređe i da im dade brzo, oporavak i brzo. Molim Allah, gospodara svih svetova. Inna rahmane ida stasfa, abdan jebluhu li jauba, mamas se kabir.